Privode se kraju radovi na kompletnoj adaptaciji Centra za neonatologiju u površine oko 600 metara kvadratnih. Sve instalacije su zamenjene, prostorije su renovirane od poda do plafona, a sam prostor je proširen. Tu je i savremena medicinska oprema koja će omogućiti bržu i efikasniju dijagnostiku i lečenje. Radovi će biti završeni početkom avgusta, a mali pacijenti i osoblje imaće mnogo bolje uslove za rad. U toku je i rekonstrukcija krova nad operacionim centrom i glavnom zgradom hirurškog bloka i krova nad dijagnostičkim centrom. Dotrajali materijal biće zamenjen novim, visokokvalitetnim, koji je u skladu sa standardima energetske efikasnosti i zaštite od različitih vremenskih uslova. Naime, tokom prethodnih decenija imali smo velike probleme nakon obilnih kiša zbog prokišnjavanja, jer se u tim zgradama nalaze najveći, najznačajniji objekti kliničkog centra, pre svega sterilizacija, operacioni blok, porodilište i druga vrlo bitna odeljenja. Tako da se nadam da ćemo do kraja godine uspeti da završimo sanaciju i da definitivno rešimo problem prokišnjavanja i zastoje u radu ovih odeljenja koje su imale ogromnu reperkusiju na proces rada u kliničkom centru. Ovi radovi biće završeni do novembra, odnosno do početka većih padavina i zime. Bez obzira na obimne radove, proces pružanja zdravstvene usluge, lečenja i hospitalizacije odvija se nesmetano. Pacijenti su sigurni, a svakodnevno funkcionisanje minimalno je izmenjeno. To je potrebno reći da su pacijenti apsolutno zbrinuti, da su nađeni alternativni putevi za i saobraćaj, a takođe i za lečenje pacijenata, tako da proces rada u kliničkom centru se odvija potpuno nesmetano. Rekonstrukciju Centra za neonatologiju i zamenu krova u Univerzitetskom kliničkom centru Kragujevac sa preko 100 miliona dinara finansira Ministarstvo zdravlja.